Manifestacija Ovčarski dan svakako je jedan od najznačajnijih turističkih brendova opštine Opovo. Svake godine u Sakulama se okupi 5 do 6 hiljada posetilaca, izlagača, izvođača i takmičara. Za 21 godinu, koliko traje, ova manifestacija je od skromne smotre ovaca lokalnih uzgajivača, okupljenih u udruženje stočara Ovčar, postala eminentan stočarski sajam regionalnog značaja. Široku popularnost manifestacija stekla zbog čuvenog sakulskog derbija, odnosno trke džokeja na magarcima, ali su vremenom i neki drugi sadržaj dobili na značaju i popularnosti. Pored smotre kolekcije ovaca, tokom dana se održava izložba pulina, poljoprivredne mehanizacije, etno izložba udruženja žena, izložba umetničkih dela poznatog slikara i pisca iz Sakula Zorana Petrovića, takmičenje u kuvanju ovčijeg paprikaša čobanca, festival folklora i starih banatskih igara i običaja i već pomenute trke džokeja na magarcima. Sve to propraćeno bezbrojnim tezgama na kojima se prodaje sve ono što se može vidjeti i kupiti na vašarima i naravno neverovatna ponuda hrane i raznih gastronomskih specijaliteta. Ove godine manifestaciji je u neformalnoj poseti bio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, koji je u društvu predsjednika opštine Opovo, dr. Zorana Tasića i članova udruženja Ovčar, obišao sadržaje i iskoristio priliku da popriča sa istaknutim stočarima i poljoprivrednicima iz Sakula. Ovčarski dan su zvanično otvorili predsjednik Skupštine udruženja Ovčar Radovan Ikonov i predsjednik opštine dr. Zoran Tasić, koji je istakao višeslojni značaj sakulske manifestacije za opštinu Opovo, koja će i u buduće davati bezuslovnu podršku udruženju u organizaciji Ovčarskog dana. Inače, lokalna samouprava je ove godine značajno većim sredstvima u odnosu na prethodne periode pomogla organizaciju manifestacije, zbog čega su organizatori pomalo bili iznenađeni, ali veoma zahvalni. Pa, ovo su 21. dan, ovčarski dani u Sakulama, pored onog agroturizma koji mi pokušavamo da forsiramo, kao i tradicionalne vrednosti kompletne manifestacije samog naseljenog mesta Sakula, zaista ima ozbiljan turistički potencijal kako za Sakule, tako i za opštinu Opovo. Opština Opovo je jedan, da kažemo, od osnovnih partnera i suorganizator ove manifestacije i trudili smo se da ove godine sa maksimalnim iznosom pomognemo ovu manifestaciju da ona bude mnogo bolja nego što je to bilo prethodnih godina. Ono što želim da napomenem kao osnovnu činjenicu jeste da Sakuljani koji to zaista samo inicijativno organizuju, prosto na jedan vrlo korektan i pravi način pokazuju kako se vole i poštuju tradicionalne vrednosti, prvenstveno ruralnog razvoja sela, a s druge strane i svoje selo i da kažemo sve ono što je jako bitno i jako važno u samom Sakulju. Osim dobre posete, ovu godinu je obeležio i rekordan broj takmičara. Na izložbi kolekcije ovaca učestvovalo je 40 izlagača sa 3 rase, Cigaja, Virtemberg i Bergam, a izlagači su došli iz Farkaždina, Iđoša, Kovačice, Kovilja, Vračev Gaja, Aleksandrova, Pančeva, Padine Uzdina, Banatskog Novog Sela, Toraka, Žitišta, Melenaca, Idvora, Samoša, Novog Miloševa, Dolova, Ilandže i Čente. Domaći ovčari nisu iz fair play razloga učestvovali u takmičenju. Velika gužva je bila i u takmičenju u kuvanju ovčijeg paprikaša i također rekordan broj kuvara. Prijavljeno je 40 ekipa, a kako organizator navodi, zbog nedostatka prostora morali su još 10 kasnih prijava da odbiju. Pored domaćih ekipa, kuvari su došli iz Opova, Sivkerina, Kikinde, Mužlje, Kovačice, Čeneja, Kačareva, Pančeva, Zrenjanina, Mihajlova, Alibunara, Padinske Skele, Idvora, Bačkog Petrovca, Belog Blata i Hrtkovaca. Folklorni festival, gde su učestvovala brojna i uglavnom omladinska kulturno-umetnička društva iz celog Banata, ali i Rumunije, odvijao se na velikoj pozornici pored fudbalskog igrališta, dok je etno izložba održana u školskoj fiskulturnoj sali, gde su izlagala udruženja žena iz Sakula, Barande, Opova, Kovačice, Debeljače, Tomaševca, Farkaždina, Padine i Pančeva. Finale današnjeg dana je bio koncert mlade zvezde Granda Nikole Grujića, ali će se druženje na secerajima u Sakulama nastaviti do kasnih večernjih sati. Kao i uvek, za svakog po nešto, i tako do naredne godine i novog Ovčarskog dana.